الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlji, koji nas je počastio sa uputom. Njemu zahvaljujemo, od njega pomoć tražimo i samo njemu ibadet činimo. Salavat i salam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, koji nas je naučio da je najbolje ono djelo na kojem čovjek ustraje, pa makar to djelo bilo i malo. Salavat i selam poslaniku, časnoj porodici, plemenitim ashabima, našim šehidima i svima onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mesdžida, nastavljamo druženje sa hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem u onoj namjeri da, koliko je to moguće, njegov životni stil prenesemo u svoju svakodnevnicu i da budemo od onih robova Božijih koji će da na ovom dunjaluku uđu u okrilje Allahove milosti tako što će slijediti, voljeti u svom životu, nastojati da slijede i da svojim ponašanjem liče na milost svih svjetova Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Allah u Kur'anu kaže: "Kul bi fadli Allahi wa bi rahmetihi, fe bi dhalike fel jefrahu huve hajrum mima jeđme'un." Evo, na početku smo novog mjeseca Rebiul Evvela, kad posebno govorimo još intenzivnije o rođenju poslanika sallallahu alaihi wasallam, o tome šta njegov dolazak na ovaj svijet znači, o tome koliko je njegovo poslanje velika blagodat od Allaha nama. A uvijek imajte na umu, suština čitave te priče o rođenju poslanika sallallahu alaihi wasallam ogleda se u tome da kad govorimo o njegovom rođenju, zapravo mi govorimo o rođenju odluke u našim srcima da se desi promjena u našim životima na bolje. To je suština i smisao. Zato to poslaničko svjetlo ojačavamo ovim danima, ne zato što ne volimo Allahovog poslanika u toku ostale godine, nego zato što nam je potrebna dodatna snaga, impuls, motivacija, jedna dodatna energija koju nam mjesec rođenja Allahovog poslanika, alejhi salatu vesselam, donosi ovi posebni dani, zato što jednostavno to će nas podsjetiti na ovaj kuranski ajet kojeg se na početku citirao, gdje Allah kaže: "Reci o Muhammede, neka se raduju", dakle naredi, prenesi svome ummetu, svojim sljedbenicima, neka se raduju Allahovoj dobroti i Allahovoj milosti, vjernici. Kaže Allah miljeniku svome, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam: "Reci im, neka se raduju dvije stvari. Kul bi fadli Allahi wa bi rahmetihi." Radujte se Allahovoj dobroti i radujte se Allahovoj milosti. To je bolje, kaže uzvišeni Allah. To im je bolje nego čitav dunjaluk kojeg dunjalčari sakupljaju. I zato smo puno puta kazali, a insan ko insan i zaboravi, pa treba neko da ga podsjeti, i mene i vas: ono čemu se raduješ, to si ti. Kaži mi čemu se raduješ, kazat ću ti ko si ti. Šta je ono što tvoje srce obraduje? Šta je ono što najviše usreći tvoju dušu? A princip poslanika sallallahu alejhi ve sellem jednostavan: "Idha sarratke hasanatuk wa sa'atke sayyi'atuk fa anta mu'min." Kad te obraduje dobro djelo, a rastužite grijeh, ti si vjernik. I nije problem da te obraduje neki dunjaluški ukras ili neka dunjaluška blagodat. To je nešto za čim treba da ustanemo, da se borimo. Mi to nikad ne negiramo. Ali ne može biti radost zbog dunjalka tvoga kojeg si ostvario veća od toga što znaš da si do toga došao na halal način. Jel razumijete? Može neko da kaže: ja sam uspio da zaradim para. Uspio sam da kupim auto, da kupim kuću ili stan. Ali ako do toga nije došao na halal način, vjerničko srce se neće radovati tome. Jer nemoguće je doći do cilja da se na putu do cilja uprljaš. Dakle, ono čemu se raduješ, to si ti. I ovaj nas ajet, učenjaci kažu, podsjeća i Allah nas njime obavezuje da se mi radujemo poslaniku sallallahu alaihi wasallam i njegovom rođenju i njegovom prvoj objavi i onoj blagodati koju nam je Allah dao kroz sunnet Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. I zato je
lijepo kazao jedan alim kad su ga pitali, kaže, je li novotarija da se mevlud, kaže, obilježava? Pitali ga. A on kaže, jeste novotarija ako se obilježava jedan dan u godini. Nego svakoga dana iznova se raduju rođenju Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Pa Allah te počastio takvim uzorom. I ne samo to, nego te Allah počastio da za njega znaš, da ga slijediš, da vjeruješ u njega, da ga slijediš, da ga voliš i da želiš da živiš svoj život u skladu sa njegovim stilom života. E to tvoja i moja radost mora da bude. Neko dunjaluk sakuplja i misli da mu ide. I u očima ljudi ide mu. Karijera, automobili, plata, posao, kuća, ugled među ljudima. U očima ljudi to je neko mjerilo. A ti znaš da taj insan ne klanja namaz. A ti znaš da taj insan vara i obmanjuje druge ljude. A ti znaš da taj insan je spreman haram da uzmi. I znaš da čini grijehe i u samoći, i u javno i tajno. I u očima ljudi on je nešto paradigma. Ali pošto se tebe miljenik odgaja i pošto si na njegovom sunnetu, na hadisu odgojen, truna nema želje da budeš na mjesto tog insana. Je li tako? Šta će mi sve to ako nije Allah zadovoljan sa tim? I opet ponavljam, bori se da imaš i više nego on. Ali nikad jedan princip naše vjere ne treba da pogazimo. Kad studiraš, studiraj svojim znanjem. Kad radiš, radi svojim vještinama. Kada ostvaruješ nešto u društvu, ostvaruj to kvalitetom i na dozvoljen način. A ne na način s kojim Allah nije zadovoljan. Čemu se raduješ, to si ti. Pa pogledaj samo u svoje srce, preispitaj svoje srce. Ako te više raduje to što si zaradio nešto od dunjaluka, nego možda to što si obavio namaz i nego možda to što je tvoj dunjaluk na halal način stečen ili nego možda to zato što vidiš da u tvojoj kući se haram ne unosi ili nego to što možda si danas otvorio nešto iz Kur'ana, već je to znak da insan zaboravlja i brka prioritete. Dakle, tu smo na dunjaluku tijelom svojim i borimo se za njega. Radimo maksimalno. Ali ništa ne može zamijeniti onu radost kad ustanem na sabah namaz. Ništa ne može zamijeniti onu radost kad otvoriš Kur'an i Kerim. Ništa ne može zamijeniti roditelju radost kad vidi da mu je dijete na namazu. Nema tog dunjalka koji to može zamijeniti. I zato bori se za dunjalk, ali neka tvoja radost ne bude u dunjalku. Može na drugom, na trećem, na petom mjestu. Ali primarno raduj se stvarima koje te vode do Allahovog zadovoljstva. I nas, poslanik sallallahu alaihi ve sellem, cijelim svojim životom uči i podučava ovom principu. Subhanallah, evo govorim, dakle, u mjesecu njegovog rođenja, kad doživljavamo svjetlo promjene u našim srcima. Volio bih, evo, da spomenem jedan detalj, vama poznat, ali fascinantan za razmišljanja iznova. Kada su poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam, doveli čovjeka koji je konzumirao alkohol. I vi znate da u Medini je već uspostavljena islamska država. Šerijat je zakon koji, po kojem se sudi ljudima. I poslanik alejhi salatu vesselam odredi kaznu, kao što je svakom insanu odredio kaznu, da bi izbacio alkohol kao nešto što je problem u društvu, racionalno. Nije više stvar vjere, nego to je racionalno problem. Razum će ti kazati da je to majka svakog zla. I on izbaci, i on naravno odluči da kazni toga insana onako kako je u to vrijeme po zakonu bilo, da dobije javnu kaznu od nekoliko udaraca. Više je zbog sramote javne, ne bi li ga to nagnalo da se popravi i promijeni. I prvi put ga kazni tako. I drugi put ga kazni tako. I treći put ga dovedu i kazne ga tako. Jedan od ashaba kaže, sram te, kaže, bilo, Allah te prokleo. Gledaj, kaže, kakav si, subhanal. Kaže, Allah te prokleo, ti konzumiraš alkohol, radiš veliki grijeh. Dakle, to je veliki grijeh, tu nema dileme. Sva ulema se slaže da je veliki grijeh. Kaže, Allah te prokleo. Pogledaj, kaže, kakav si, u kakvom stanju si, šta, u kakvu poziciju dovodiš Allahovog poslanika. A poslanik, sallallahu alaihi wasallam, tada kaže, braćo i sestre, nemoj da ga proklinješ. Nemoj da ga proklinješ. On je čovjek koji voli Allaha i njegovog poslanika. Subhanallah. I spominje se u predajama da ta insan nakon takvog odnosa više nikad alkohol nije u svoja usta unio. Puno puta smo kazali, ljubav i pažnja odgajaju. Ljubav i pažnja mijenjaju. Mi nekad mislimo, ma kakva ljubav i pažnja, treba samo prut, treba samo grubost ljudima, treba samo... Zato što mi nemamo energije u sebi, snage da sebe pobjedimo i onda sebe opravdamo, treba samo ovako ili onako.
A u osnovi ljubav i pažnja mijenjaju ljude. Čiji Allah srce okrene ka istini. Allah je taj u čijoj vlasti su ljudska srca. Ali gledajte, braću, ovaj hadis. Evo za razmišljanje ovo. Subhanallah. Čini veliki grijeh. Po šerijatu, u našim očima, mi kad nekog vidimo, kazali bi prokletije, ne primamo se namaz u kategorijama koje Allah prokleo i tako dalje. A on kaže, ovaj čovjek voli Allaha i poslanika. A gledajte nas danas u situaciji kad se možda neko od nas radi nešto što je dozvoljeno ili nešto što je mekruh, evo, nije haram, mekruh je. Možda neko radi nešto što je dozvoljeno. Možda neko nešto radi što samo je pitanje razilaženje među učenjacima. I ova jedan proklinje drugoga zato što radi nešto što je nije u skladu sa njegovim razumijevanjem vjere. I vrhunac našeg odgovora na to je da likujemo kada u saobraćajnoj nesreći strada čovjek koji je pravio karikature poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je vrhunac naše moći da kažemo evo je pravi put, je li tako? E vidite da je islam istina. Vidite da je Muhammed Allahov poslanik. Jel vam sad jasno s kim se vi igrate? A u stvari, kad bismo pogledali malo u svoje ponašanje, govorim prvo o sebi, a nek svako od vas kaže sebi, kad bismo pogledali malo u naše ponašanje, u svakodnevnici, mi bismo u stvari vidjeli da oni koji crtaju karikature našeg voljenog Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, u stvari crtaju karikaturu od našeg lošeg ponašanja prema ljudima s kojim živimo. Mi smo ga predstavili tako, i onda do nekog svjetlo Resulullahu nije došlo. E taj osjećaj odgovornosti, braću i sestre, prebacimo na sebe. Jer gledajte, u Kur'anu kad Allah govori o promjeni, evo, zato vam kažem, mjesec rođenja je mjesec promjeni. Kad Allah govori o onom poznatom ajetu o promjeni, inna Allahe la yugayiru ma bi qaumin, hatta yugayiru ma bi enfusihim. Kaže se tamo u Kur'anu, dakle uzvišeni nam objavljuje, Allah neće promijeniti stanje jednog naroda, dok taj narod ne promijeni sam sebe. Dok ne promijeni stanje u svojoj duši. Fascinantan jedan detalj iz tefsira, neki dan razmišljam i tražim. I gledajte, braćo, ovo. To je sura Rad, sura koja znači grom, grmljavina. Čitava ta sura, ima ovdje i hafiza Kur'ana i učenika medrese. Pogledajte, pročitajte tu suru, 249. stranca u Kur'anu, 13. džuz. Čitava ta sura prije ovog ajeta i poslije ovog ajeta govori o Allahovoj svemoći što Allah može da stvori. I planine, i nebesa, i zemlju, i biljke, i životinje. Govori o tome što Allah stvorio u kosmosu. I grmljavinu, i oblake, i kišu. Allah govori tu kako on upravlja svemirom. Ali kad dođe do tebi i do mene, kaže Allah, Allah neće promijeniti čovjeka dok on ne promijeni sebe. Jel' razumijete? Gospodar može stvoriti, sve Allah stvorio. I nebesa, i zemlju, i planine, i ljude, i životinje, i biljke. Sve Allah stvorio. I sve može kad hoće. Ali kad si ti u pitanju, ti imaš odgovornost. Neće te Allah pomoći. I neće te Allah promijeniti dok ti ne uradiš ono što je do tebe i dok ti ne promijeniš ono što je do tebe. Zato je Ibn Atailah Iskenderi prelijepo kazao, kaže, kako očekuješ da Allah mijenja nešto što si ti navikao? Nešto si navikao, problem imaš. Očekuješ da se to promijeni, kaže Ibn Atailah. Kako očekuješ da ti Allah to promijeni? A ti radi Allaha ne mijenjaš ono na što si ti njega navikao. Subhanallah. I zato, braćo i sestre, u mjesecu rođenja poslanika, alejhi salatu vesselam, neka se rodi nešto što se zove promjena u našim srcima. Odluka da ćemo biti bolji. Nije lako, nije jednostavno, ali to je najveći emanet kojeg imamo. Zato su naši stari lijepo kazali, insan kad je mlad, on bi da mijenja svijet. I to je dobro, to je prirodno. Ja ne volim mlade ljude koji nemaju energiju, koji ne žele da mijenjaju svijet, koji ne žele da sve bude bolje, da ovaj svijet bude bolje mjesto za život. Ali kaže, kako insan stari samo želi da promijeni sebe. A onda vidi koliko je i to teško, subhanala. I zato mladi ljudi, nemojte gubiti energiju. Nemojte gubiti energiju, nemojte posustajati. Ali isto tako, kako vrijeme bude odmicalo, shvatit ćeš da je najvredniji dio svemira. I jedini dio svemira koji osnovi može da promijeniš, to si ti ili to smo mi. Neki dan jedan ahbab, subhanallah, braćo i sestre, imao jedno iskušenje golemo. I ovo sam htio da s vama podijelim. Da vidimo šta znači kad insan odgoji sebe. Kad se rodi u njegovom srcu ono što se zove promjena. Kad se rodi poslaničko svjetlo u nečijem srcu. Subhanallah. Allah ga iskušao. Čestit jedan ahbab, Allah ga iskušao da je njegovo dijete od 15 mjeseci pravo zdravo, subhanla. Iskušao ga, preselilo, vratilo se gospodaru.
progutalo dijete neku igračku, zastalo u plućima i više nije bilo. Allahova odredba bila da dijete od godinu dana vrati se gospodaru. Danas zdravo, sutra nema. Ahbab, nema djeteta. Subhanallah. To je taj dunjalu koje mi robujemo. To je taj dunjalu koji nama srce uzima. To je taj dunjalu oko kojeg se sikiramo. To je taj dunjalu kojeg želimo za oči ljudi da uljepšamo. To je taj dunjaluk koji je većini nama najveća briga. Osim onome kome se Allah smilovo. I kaže insan, subhanallah, kaže Ahbab, kaže insan koji, čije srce prožeto vjerom. Kaže, mi smo zadovoljni sa Allahom odredbom. Oko je tu, oko plači, srce je tužno, ali zadovoljni smo sa Allahom odredbom. I nadamo se susretu u džennetu. Zamisli kako insana vjera može da oplemeni. Da u trenutku najvećeg iskušenja na dunjalku ostaneš pribran. I ne samo to, Allah te uzdigne očima ljudi, da ljudi govori i da kažu, da uče dove za tebe i da žele da imaju tvoje strpljenje, da žele da imaju tvoj iman. Kao što Allah u Kur'anu kaže, i ovo je zato, braćo, treba da bude ideja, koncept mladih ljudi koji dolaze ovdje. Kad Allah opisuje vjernike u Kur'anu, pa kažu vjernici kad uče dovu, jedna od njihove dova je وَجْعَلْنَا لِلْمُتَّقِينَ imama. Allah učini nas da budemo bogobojaznim uzori. Čestitim da budemo uzori. Nije čak Allah rekao učini nas uzorima, da budemo uzori klanjačima, nego daj da budemo uzori mutekijama. E to je, braćo i sestre, ideal. Da si ti na fakultetu, na poslu, na zanatu, gdje god da se nalaziš u ulici, da si ti uzor čestitim robovima koji žive tu. Ne prosječnim, ne onim koji se bore, hoće li klanjati ili neće, to se podrazumijeva, nego onima koji su najbogobojazniji da primjer budeš. I zato je, braćo i sestre, bitno da dignemo svoje ambicije, da kažemo želim da se mijenjam, želim da budem bolji i bolja, hoću da se popravljam. Imam još toliko stvari koje moram kod sebe da promijenim, da popravim. I zato nas je poslanik sallallahu alejhi ve sellem učio, odgajao cijelim svojim životom. I znate šta je glavni razlog zašto njega moramo da volimo više nego sebe? Zašto on kaže nećete vjerovati dok ne budete voljeli više mene nego sebe? Jel zbog njega? Nije zbog njega, smala. Allah kaže u Kur'anu da on donosi salavat na njegovog miljenika. Allah salavat na Rasulullaha donosi. He, Allah salavat donosi na Allahovog poslanika. Allah ga brani od ljudi. Allah uzdigo spomen na njega. Misliš njemu treba tvoj ili moj salavat? Ili tvoja ili moja ljubav prema njemu? Ne. Nego, braćo i sestre, nama treba. Jer kad ta ljubav uđe u čovjekovo srce, onda više ne slijediš svoj ego koji govori ljuti se, srdi se, ne klanjaj, varaj, kradi, laži. Nego slijediš njegov stil života koji ti kaže ne ljuti se, ne odgovaraj, skrati svoj jezik, vodi računa o riječima, čuvaj svoj namaz, čuvaj svoju čestitost. Onda ćeš moći da svoje strasti i svoj ego staviš pod noge zato što tebe vodi sunnet poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja molim da nas uzvišeni gospodar pomogne na putu dobra, da nam podari snage, mudrosti, kuveta, da istinski slijedimo poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da se zaista u našim srcima rodi ono što se rođenje poslanika alejhi salatu vesselam donijelo na ovaj dunjal, a to je promjena svijeta na bolje, promjena nas na bolje. Amin rabbel alamin. Da proučimo dovu Fatihu za imama Buhariju, čiju hadijsku zbirku čitam ridan lillah ta'ala al-Fatiha. Draga braćo, mi nastavljamo da čitamo hadise iz sahih zbirke imama Buharije. Neke hadise smo čitali, već ponavljaju se na neki način, samo su drugačiji možda sened ili forma, ali u svakom slučaju mi idemo, držimo kontinuitet. Poglavlje koje glasi babu ruhsati il lem jahduril džumuate fil metari. Olakšica ako čovjek ne može prisustovati klanjanju džume zbog kiše. Pa hadis glasi ovako: hadethena musedet, kale hadethena Ismail, kale ahbereni Abdul Hamid, sahibu Zijadi, kale hadethena Abdullah ibn al-Harith, ibn Ammi Muhammed ibn Sirin. Subhanallah. Ovdje ćemo malo stati. Pričao nam je Musedded i kazao da mu je pričao Ismail, rekavši da ga obavijestio Abdul Hamid sahibu Zijad, i rekao da je njemu pričao Abdullah ibn Haris Amidžić Muhammed ibn Sirina. Jeste čuli za Muhammed ibn Sirina? Poznat po čemu? Poznat po svome poznatom tumaču snova. Jedan od velikih komentara, jedan od velikana iz prvih generacija Islama. Inače, za njega se puno zanimljivih veže i događaja i izreka. Mogli bi o tome posebno predavanje da održimo, ali evo, samo za razmišljanje jedna ovako, meni inače draga njegova izreka, kad kaže, kada bih mogao birati
Ovo je za to podizanje ambicija, braću, za to naše buđenje srca, za razumijevanje koliko je taj dunjalku u stvari varljiv i prolazan. Kaže, kada bih mogao birati između toga da uđem u džennet ili da klanjam dva rekata namaza, kaže Muhammed ibn Sirin, kaže, ja bih izabrao, kaže, dva rekata namaza. Pa ga pitaju učenici, zašto učitelju? Kaže, zato što, kaže, u džennetu je moje zadovoljstvo, a u dva rekata namaza je zadovoljstvo moga gospodara. E to je taj rezum, braćo i sestre. To je ono što insan u svom životu, šta god da radi, je li Allah zadovoljan sa ovim? Nije lako, ali kada insan počne na takav... A znate koji je put da bismo do toga došli? Da bi počeo razmišljati u svakom svom koraku, je li Allah zadovoljan? Sjećate se onoga hadisa, hadisi Kucija poznatog. Najbolje što ime mi se može približiti moj robcu, farzovi, je li tako? A onda sa nafilama mi se približava dok ga ne zavolim. A onda postajem njegov sluh, njegov vid, njegove ruke, njegove noge. I figurativno, naravno, slikovito nam govoreći u ovom hadisu poslanik sallallahu alaihi sallam. Dakle, bez farzova ne možemo doći na stepen da nas Allah zavoli. A bez nafila ne možemo doći na stepen da budemo od onih koji su Allaha stalno svjesni. To jest da damo dodatni doprinos neki. Da nam nije vjera samo obavi farzove, a niše me ne zanima ništa. Nego da vjera bude čitav način života. Muhammed ibn Sirin, kale ibn Abbasin, onda se prenosi da je ibn Abbas jednog kišnog dana rekao svom jezinu. Kale ibn Abbasin li muedzinihi fi jomin metirin. Subhanallah, ovdje zanimljiv ovaj detalj. Dakle, Abdullah ibn Abbas je rekao jednog dana kišnog dana svom mujezinu. Kad već se spominje ovdje mujezin, da se nadovežem samo, Muhammed ibn Sirin, upala je jedna priča za njegovog mujezina, odnosno došli su mu dvojica ljudi, pozna dakle kao neko koji je tumačio snove. I dolaze mu dvojica ljudi i kažu, ja sam sanjao da učim ezan. I ovom prvom kaže, to znači ove ćeš godine obaviti hadž. Dođe ovaj drugi čovjek, kaže, to znači što si sanjao da učiš ezan, optužit će te ljudi da si lopov, da si ukruo nešto. I sad njegovi pomoćnici koji su bili sa njim učenici kažu, a dobro šejh efendi, ali kako to? Isti su san sanjali, obojica sanjaju da uče ezan. A ti rekao jednom ovako, drugom onako. Kaže, kod ovog prvog sam vidio dobrotu, čestitost na njegovom licu. Pa sam to protumačio sa kuranskim ajetom, وَأَذِّمْ فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ. Oglasi ljudima, dakle ezan, oglasi ljudima poziv na hadž. A ovaj drugi primijetio sam da nije kao ovaj prvi, pa sam protumačio to sa ovim ajetima kojim Allah kaže وَأَذَّنَ مُؤَذِّنُمْ بَيْنَهُمْ إِنَّكُمْ لَسَارِقُونَ. Dakle, skraćujem ajet kada je dakle jedan od glasnika rekao vi ste lopovi, suri Jusuf. I sada hoću ovo, braćo i sestre, kazati. Dvojica ljudi mogu da čine apsolutno istu stvar. Apsolutno istu stvar. Mogu da stoje u namazu, u safu su zajedno. Mogu da uče istu dovu. Mogu da rade isti posao. Allah će jednom primiti namaz, drugom neće primiti namaz. Allah će jednom primiti dovu, drugom neće primiti dovu. Isti posao radi. Allah dadne jednom bereketa, drugom ne dadne bereketa u poslu i novcu. Apsolutno isto. Zato što postoje materijalni i nematerijalni uzroci u našem životu. I zato, braćo i sestre, prevažna je stvar da mi, pored materijalnih uzroka, uvijek gledamo i preispitujemo sebe jesmo li ove nematerijalne uzroke ispoštovali. Možda neki hak koji nosimo godinama na vratu nam ne dopušta da nešto, da se neka naša želja ostvari. Možda nešto, subhanallah, u svom životu nismo kako treba poredali, nismo kako treba uradili, nismo svjesni toga još uvijek. A onda se pitamo, radim sve, a ne može nešto da mi se ostvari što želim. I zato, braćo i sestre, nikad ne treba stvari gledati očima dunjalka, nego očima dina. Očima dina, subhanallah. To je ovako za razmišljanje vezano za ovaj slučaj Muhameda ibn Sirina, tog velikana iz prvih generacija Islama. Ibn Abbas kaže svom jezinu u kišnom danu, evo kao što je danas ovaj kišni dan. Iza kulte ešhedu enne Muhammeden Rasulullah felatekum hajja ale salati kul sallu fi bujutikum fekenne nase stenkeru. Pa je Ibn Abbas kazao mujezinu, kad kažeš ešhedu enne Muhammede Rasulullah, nemoj odmah govoriti hajje ale salah, hajde na namaz. Nego dodaj, odnosno kaži, sallu fi bujutikum, klanjajte u svojim kućama. Sjećate ovoga hadisa i ranije smo spominjali. Dakle, da je sunnet poslanika, ali i salatu je selam, kad je veliko nevjerujeme, kad je neka situacija koja podrazumijeva ugrožavanje ljudskih života, sunnet Allahovog poslanika je da ljudi ostanu u kućama da bi se ljudski životi sačuvali.
I gledajte sad ovdje, zanimljivo. Kale i Stenkeru, pa su ljudi ko malo zamjerili. Znate, to vam otprilike, nauka kaže, postoji virus, imaju problemi, moraju se ljudi čuvati, moraju se distancirati, moraju voti računa, distanca, maska i tako dalje. Umru na prijatelj, neki dan su mala, ahbab, ma nema 40 godina života preselio od virusa. Allah zna šta iza toga stoji, ali govorim ti samo, mi svjedočimo da ljudi odlaze iz dunjalka. Ja ne govorim jest ili nije ovako ili onako, ne ulazim u taj sud. Ali realnost, i pazi, i nauka kaže treba da se čuva distanca. I onda nama bude prirodno, ljudski, muslimani, kao vjernici, ljubomorni, teško nam se razdvojiti u safu ili još gore kad su nam džamije zatvorene. Mi to sve osjećamo, znamo. I gledajte, to su ljudi za vrijeme Allahovog poslanika, odnosno ashabi, tabini, isto su to prolazili. Paradigme su iste, braćo i sestre, samo se mijenjaju okolnosti. Paradigma je ista uvijek, ljudi ko ljudi, gdje god da žive. Samo je stvar okolnosti u kojima se nađu. Pa su ljudi toliko malo zamjerili. Pa onda kaže Ibn Abbas, kale fa'alehu men huve hajru minni, subhanallah. Kaže Abdullah Ibn Abbas, kaže, to je, kaže, nije rekao, gledajte, subhanallah, gledajte ovog edeba, gledajte ove poniznosti, gledajte ovog srca, subhanallah. Kaže, to nije moja pamet, u smislu, figurativno govorim, nego kaže, tako je činio onaj koji je bolji od mene. Onaj koji je bolji od mene vodio računa o ljudskim životima. On nas je naučio da ako je veliko nevrijeme, da ostanemo kod kući. Ne moramo doći u džamiju. Jer je ljudski život farz i vrijednost koja je iznad svake druge vrijednosti, naravno sa vrijednošću vjeri. I zato ova poniznost, braćo i sestre, subhanallah, kaže se tamo u komentaru ajeta na Bedru, velakad nesa rekumullahu bi bedrin wa entum edille. Kaže, Allah vas je pomogao na Bedru kad ste ponizni bili. U entum edhille, neki prevode, malo vas je bilo, ali ovo zille može da znači kad ste ponizni bili. Kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dolazio u Medinu i razmišlja, odnosno traži načina gdje će da se smjesti, gdje će da stanuje, gdje će da bude. Pa vi znate da je Allahova bila odredba i šaret, pusti svoju devu, neka hoda i tamo gdje deva tvoja stane, tu ćemo kuću da pravimo. U početku, znate kod koga je bio poslanik alejhi salatu vesselam? Gdje je deva stala? Kod kuće Ebu Ejuba el Ensarije. Svi su govorili, moja kuća najbolja, kod mene će da bude, ja ću da ga ugostim, nikoga neće primiti kao ja. A Ebu Ejub el Ensarije kazao, zar da ja budem dostojan te časti, da u mojoj kući bude Muhammed sallallahu alejhi vesselam. I kaže učenjaci, zato što je bio najponizniji u tom trenutku od stanovnika Medine, Allah je počastio da mu Allahu miljenik dođe. Pogledajte malo ljude oko sebe, na društvenim mrežama, na fakultetu, na poslu. Svi bi htjeli takvu slavu, svi bi htjeli poštovanje. A koga ljudi najviše poštuju? Za kim ljudi najviše idu? Za onima koji ne žude za tim poštovanjem sami po sebi, nego onima koji su najčestitiji, najponizniji, najskromniji, koji su najviše Allaha svjesni. To je tako, to je Allahov zakon. Ali nefsu je teško da se ponizi pred Allahom. Ako se ponizi radi Allaha, Allah će ga uzdići među ljudima. Dakle, on samo govorim od Ibn Abasa, kako on kaže, subhanallah, to nije moje, nisam ja to, to je sunnet onoga koji je bolji od mene. I zato gledajte, a Ibn Abas, čiji je sin? Čiji je sin Abdullah Ibn Abas? Pa Abasov. Babo mu je Amidža Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam. A šta je Abas kazao, sjećate se? Sjećate se šta je Abas kazao? Kad su ga pitali, jeste li, kaže, ti stariji, ili stari Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Sjeća se što on kazao. Šta je kazao? Kaže, poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže, ja sam rođen prije njega, ali on je stariji od mene. Što vam ovo govorim? Ibn Abbas, od koga je naučio ovakav ahlak? Prije svega od svoga oca. Iz kuće se to ponese. I zato dobro gledajte, mladići, djevojke, s kim ćete da gradite dom. Dobro gledajte kako ćete majku svojoj djeci ili oca svome vladu da u kuću dovedete. Dobro otvorite oči. Najvrednija osobina koju mora da ima, da zna za Allaha i da mu dunjaluk nije najveća briga. Kad zna za Allaha i kad mu je Allahovo zadovoljstvo najveća briga, nakon toga, to je eliminatorno, nakon toga slobodno gledaj i ljepotu, i izgled, i gledaj i porijeklo, i bogatstvo, i fakultet, i uspjeh, sve možeš da gledaš. Ali ovo mora da bude eliminatorno. To ne smiješ da ostaviš u stranu pa da kažeš hajde popravit će se kasnije. Nadoći on malo poslije to. Vjera, ahlak, moral, čud, narav, to je na prvome mjestu.
A onda sve nakon toga se grana, imaš pravo apsolutno. Ako se svidi ti se vjera kod nekog insana, kod neke vjera ti se svidi, ali se ne svidi nešto od drugih ovih uzroka, kao što je ljepota, kao što je poruca, porijeklo, mjesto odakle dolazi, apsolutno ti je po šerijatu dozvoljeno da kažeš ja tražim na faku na drugom mjestu. Nije ti grijeh, jer mora tvoje srce da bude zadovoljno, ali ne smiješ s vjerom kalkulisati. Jesmo se razumjeli ovdje? To je princip kojeg moramo da naučimo. I zato i čestiti porodica izlaze čestiti pojedinci. Kaže dalje Ibn Abbas, i ovdje ćemo zaokružiti ovaj hadis: innel džumuate azmetun wa inni kerihtu en uhriđekum fetemšune filtini wa dahani. Kaže, zaista je džuma dužnost, ali ja ne bih nikad želio da vam čini poteškoće. Kaže Ibn Abbas, pa da vas izvodim i da idete po ovom blatu i ovakvom klizavom terenu da izlazite na džumu. Čak po hanefijskom, dakle, mezhebu i mišljenju drugih učenjaka, dozvoljeno je u slučaju velikog nevremena, velike teškoće, dozvoljeno je da insan tada propusti džuma namaz i da ostane kod kuće kako bi sačuvao svoje zdravlje, posebno ako se radi o starijem insanu, nekome koji ima problema sa zglobovima, sa zdravljem, sa nogama, sa nekim ko nema prijevoza. Danas su vremena drugačija, naravno, ali govorimo o osnovi po našem mezhebu i po mišljenju većine učenjaka, dozvoljeno je da insan zbog vremenske okolnosti propusti namaz, pa čak ako u pitanju i džuma namaz. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Molim Gospodara da nas pomogne da budemo od onih robova njegovih koji će da se mijenjaju na bolje. Braćo i sestre, stalno očekujemo bolje društvo, a vrlo je malo ljudi koji su spremni da mijenjaju sebe za to bolje društvo. E, mi moramo da budemo ta kritična masa, mi moramo da budemo ta snaga koja će da uzme nekog za ruku, pa i da ga dovede na džumu, da ga dovede u džamiju, da ga dovede na halku, da s nekim porazgovaraš zašto to radiš, zašto svoj život na takav način trošiš. Ali da bismo imali tu snagu, braćo i sestre, da naše riječi i naši postupci djeluju na druge, moramo prije svega da mijenjamo sebe na bolje. Molim Allah da nas pomogne, da nas počasti društvom poslanika sallallahu alejhi ve sellem na dan kad ni metak ni sinovi neće koristiti. Proučimo dovu. Euzu billahi mine šeitan rađim. Bismillahirrahmanirrahim. Gospodar naš, počasti nas, a nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti na grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počasti nas dženetom i svakim dijelom koje dženetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svakog dijela koje džehennemu približava. Allahu, najvećim te imenom tvojim molimo da budemo od onih robova tvojih koji žive sa la ilaha illallah na dunjalku. Molimo te, Gospodar, da se tebi vratimo svjedočeći da nema Boga osim tebe. Allahu, počasti nas da čuvamo naše namaze. Allahu, neka nas naši namazi čuvaju. Molimo te, Gospodar, da čuvamo Kur'an i neka nas Kur'an čuva u našim životima. Molimo te, Gospodar, da Kur'an bude proljeće srca naši. Molimo te, Gospodar, da Kur'an bude razlog da tuga ode iz srca naši. Gospodar, molimo te da i metak zarađujemo na halal način. Allah, daj da ga trošimo onako kako si ti zadovoljan. Molimo te, Gospodar, da u srcima našim i srcima naše omladine dunjaluk ne bude najveća briga. Allah, daj nam dunjaluk u ruke, ali nemoj da bude u srcima našim. Gospodar, molimo te da su u kućama našim tebi na seždu pada. Gospodar, neka na Kur'an i Kerim uputa, smjernice i putokaz u životu bude. Allahu, čuvaj nas od svakoga zla, od onih koji zavide, koji mrze, koji spletkare, koji dobro tvojim robovima ne želi. Gospodar, onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko iskuša nekim iskušenje, ti mu iskušenje njegovo izliječi. Gospodar, onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko traži bračnog druga, počasti ga sa hajli bračnim drugom. Pomozi naše studente, pomozi naše učenike. Počasti ih, Gospodar, da žive za veliki cilj u svojim prolaznim životima. Allah, počasti nas da volimo tebe. Allah, daj da volimo djela koja ti voliš i daj da volimo ljude koje ti voliš. Molimo te, Gospodaru, da budemo od onih s kojima ćeš ti zadovoljan biti. Allah, neka nas na sudnjem danu poslanik sallallahu alejhi ve sellem prepozna kao sedbenike svoje. Allahu, daj da se napijemo pića iz njegove ruke nakon kojeg više nikada žedni nećemo biti. Molimo te, Gospodaru, ojačaj nam ljubav prema njemu. Pojačaj nam, Gospodaru, svijest o važnosti njegovog sunneta i molimo te, Gospodar, da ga slijedimo dostojanstveno na takav način da ga se ne zastidimo na danu kada ni imetak ni sinovi neće koristiti. Allahu, ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas i budi nam milostiv na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة